2. oktobra je zakazan drugi irski referendum o Lisabonskom sporazumu, a u međuvremenu raste temperatura oko pitanja Irske, ali i evropske budućnosti. Za države regiona koje u evropskoj čekovnici iščekuju završnicu priče o Lisabonu, rezultat referenduma bi mogao da bude najjasnija poruka o osnovanosti nade da će jednom postati dio evropske porodice. Iz Brisela izvještava Elvir Bucalo. Svi koje interesuje sudbina Evropske unije, njenog funkcionisanja i proširenja, s pažnjom prate završnicu određivanja Evropljana prema Lisabonskom sporazumu, koji jedni nazivaju prvim evropskim ustavom, a drugi najmanjim mogućim presjekom zajedničkih interesa evropskih članica. U svakom slučaju, do stupanja na snagu sporazuma ostala je još jedna ključna stepenica. Ponovljeno izjašnjavanje Iraca o njemu, istih oni koji su juna prošle godine odbacili Lisabon, ideju snažnih evropskih veza i briselske koordinacije. Sada, 40 dana pred ponovljeni referendum, prave se kalkulacije predviđanja. Otkako su evropski lideri na posljednjem samitu u Briselu juna ove godine uobličili ustupke Dublinu, poput garancija da se Unija neće miješati u pitanja, kao što je važeća zabrana abortusa u Irskoj ili dosadašnjeg irskog neučestvovanja u evropskim vojnim misijama, šanse za uspjeh referenduma su ozbiljno porasle. Ovih dana ih osnažuju izjave iz nekih od vodećih irskih kompanija, poput Ryanaira, niskobudžetne aviokompanije, koja je objavila kako će podržati glasanje u korist Lisabonskog sporazuma, te irske ekspoziture kompjuterskog giganta Intela, koji, i pored nedavne milijonske kazne koju je zbog monopola morao platiti Evropskoj komisiji, u Lisabonskom sporazumu vidi jedinu šansu za Irsku. U suprotnom, bit će to zemlja nesigurnosti koja će odbijati investitore, uvjereni su irski menadžeri američke kompanije. U samom Briselu smatraju da su učinili sve kako bi uvjerili Irce da glasanje za Lisabon znači glasanje za bolju budućnost same Irske. U tom smislu je i evropske garancije Dublinu vidio i prvi čovjek komisije. Ovo daje sve garancije koje su Irci tražili, te me čini sigurnim da ćemo na ponovljenom irskom referendumu imati da kao rezultat. Bilo bi savršeno kada bi se ovim rezultatom zaključio i mandat komisije od 2004. do 2009. godine, u kojem smo imali i do sada najveće proširenje Unije. Sada sam veoma uvjeren u uspjeh, jer je irska vlada praktično dobila sve garancije koje je tražila i sada imaju najbolje uslove da Irce ponovo pitaju da iskažu svoje mišljenje o Lisabonskom sporazumu. Iako se u Briselu tvrdi da priča o Lisabonu nije u direktnoj vezi sa sudbinom proširenja na Zapadni Balkan, jer bi se trebalo razriješiti prije nego bilo ko sa Balkana pokuca na evropska vrata, niko ne poriče da bez zaživljavanja Lisabonskog sporazuma, nadati se početkom naredne godine, nema ni prostora ni za bilo kakve planove ni nadanja zapadnobalkanskih država da će u skoro vrijeme postati dio evropske porodice. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.